tiče našeg kluba, mi posle ovog rezultatskog neuspjeha okrećemo se utakmici sa borcem i mislim da ćemo ući maksimalno spremni, koncentrirani i željni pobjede. Nadam se da i igrači će se dići iza ovih problema koje smo imali, da će na taj način sigurno drugačije reagovati na utakmice. Imamo kvalitet, posjedujemo ono što možda niko ne posjeduje u državi, ali evo, teren je to mjerilo i mislim da ga trebamo pokazati na terenu. Pa sigurno da smo ovog momenta u dobrom raspoloženju pred ovu utakmicu. Imamo jedan mali problem što nam dolazi utakmica prebrzo, pa nismo uspeli ni da se radujemo sa ove prve pobjede zajedničke, ali tako je to u fudbalu, sve je novi izazov. Šta reći o utakmici koja nas očekuje? S jedne strane, sigurno lakša u pripremi što se tiče neke psihološke pripreme, sigurno da će igrači biti izuzetno motivisani da protiv takvog jednog protivnika na Koševu pruže svoj neki maksimum i sigurno s te strane neće imati nikakvih problema. S druge strane, očekuje nas fizički zahtevnija utakmica nego što je bila prethodna, jer Sarajevo sigurno ima izuzetan kvalitet igrački, šampion prošle godine u jednom momentu kada nisu sigurno rezultatski na nivou u kom su oni očekivali i kad će uz promjenu trenera biti izuzetno motivisani, verovatno da poprave utisak i da osvoje bodove. Sigurno da pred ovu utakmicu mi možemo krenuti nekim principom da nemamo mi šta da izgubimo na toj utakmici, možemo samo mnogo da dobijemo. Objektivna utakmica nosi 3 boda kao i svaka druga i mi nismo u situaciji da bilo koju utakmici pristupimo na drugačiji način nego sa željom da nešto od tih bodova i osvojimo. Svesni situacije da će to biti možda teže na ovoj utakmici na nekim drugima, ali s druge strane to je opet izazov pred ovim, što bi ja rekao, mojim poletarcima, izuzetno mladim igračima. Mislim da će ključ biti u tome koliko ćemo uspeti da ne respektujemo previše ekipu Sarajeva, da izazove eventualno nama neki strah. Jednostavno, mi moramo tamo da se isprsimo, da odigramo jaču, bolju i kvalitetniju utakmicu nego što smo ovde. Ja to lično očekujem iz utakmice u utakmicu da napredujemo i da onda u jednoj utakmici u kojoj od prvog minuta moramo iskoristiti svaku šansu koju nam Sarajevo dopusti da ugrozimo njihov gol, da tražimo gol i da kroz taj način probamo da zabeležimo dobar rezultat. Ne bih rekao šta je to za nas ovog momenta, ali jednostavno nećemo pustiti ovu utakmicu niz vodu, što bih rekao, nego idemo vrlo ambiciozno da probamo da odigramo dobro i da zabeležimo dobar rezultat. Pa sigurno da nas očekuje teška i neizvjesna utakmica, međutim mi želimo što prije da ostvarimo naš cilj koji smo zacrtali na početku sezone, a to je da tokom cijele godine pokušamo da budemo u samom vrhu tabeli. Tako da što se tiče te utakmice protiv Željezničara, znamo da je Željezničar u problemu, ali međutim to nas puno ne zanima. Mi ćemo nastojati da damo sve od sebe, da odigramo najbolje što možemo i na kraju da upišemo prvu pobjedu na domaćem terenu. Igramo utakmicu 8. kola u ponedjeljak 14. na stadionu Koševo sa ekipom Olimpika u 16:30. Igramo sa ekipom Olimpika koja je po meni veoma dobra ekipa, ekipa koja ima i ono što kaže i glavu i rep, ekipa koja na strane zadnje dvije utakmice pobjedila, to je u Banja Luci i u Vitezu. Odigrala neriješeno kući sa Radnikom, dakle u posljednje 3 utakmice skupila je 7 bodova. Mi svakako idemo na stadion Koševo da odigramo na pobjedu. Imperativ pobjede se nameće poslije odigrane ove utakmice sa Slobodom, neriješenim rezultatom na našem terenu. Svakako da se nadamo pobjedi. U ekipu nam se vraćaju 2-3 igrača kartonirana koja nisu imali pravo da igraju protiv Slobode jer su suspendovani, kao što je Kostorić, Memija i Beganović. Što se tiče povrijeđenih igrača, oni definitivno neće biti u kadru, a to su Sadković i Uzelac. Dakle, očekuje se jedna teška utakmica, utakmica koja je, kažem, imperativ i za jedne i za druge, tako da svakako idemo na pobjedu i ja se duboko nadam da ćemo i u tome uspjeti.